Tako je, Mileva. Na društvenim mrežama pojavio se snimak na kojem sekretar Ministarstva kapitalnih investicija, Admir Šahmanović, informiše članove vlade da određena grupa ima namjeru da u Nacionalnom parku Prokleti organizuje muzički festival, ali da problem pravi Agencija za zaštitu životne sredine. Da pogledamo prvo taj snimak pa ćemo da prokomentarišemo. Ja samo, izvinjam se, apropo priče ministra Đurovića u vezi tih prepreka koje imamo u ostvarivanju nekakvih većih ciljeva, samo da skrenem pažnju na sličan problem koji se tiče organizacije muzičkog festivala u Grebajama, koji bi privukao oko 50.000 nekih posjetilaca i da ekipa koji su podnijeli inicijativu za organizaciju tog događaja, nešto tipa Exita, gdje bi gostovali neki najpoznati DJ-evi, imaju problem upravo sa Agencija za zaštitu životne sredine, kako bi dobili te neophodne saglasnosti, iako su svih drugih relevantnih institucija dobili iste. Tako da, eto, molim ja sa ove strane da se ima malo više sluha, jer negdje njihovo obrazloženje da će sovama to da smeta. Sad, ne znam, čisto da, eto, možda da imamo malo više sluha za te ljude tamo koji će da ostvare veliki profit u slučaju da razviju taj lokalnu infrastrukturu da razviju. Zahvaljujem. A ima li Agencija za zaštitu životne sredine sluha za ovakve predloge? Pitaćemo direktora Milana Gazića. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Pa evo, da li je agencija zvanično dobila upit od organizatora ovog festivala? Znate li koje je u pitanju i šta su konkretno tražili? Jeste, mi smo dobili upit od organizacije FIA. Oni su tražili u zahtjevu da im se dozvoli, da im se odobri održavanje festivala, kulturno-edukativno-muzičkog festivala. Ja moram na početku da kažem da Agencija za zaštitu životne sredine nije zabranila festival, nego jednostavno morali smo da damo i daćemo našu saglasnost, ali uz određena ograničenja. Mi smo u našim ovim internim dopisima već napisali izvještaj. Dobro. I rekli smo da je moguće dati saglasnost na aktivnosti, dnevne aktivnosti koje se odnose na obuke, seminare, okrugle stolove, diskusije i tako dalje, kulturne performanse, ali zabranjuje se organizovanje muzičkog festivala, odnosno emitovanje muzike u zaštićenom području na lokaciji Grebaja u Nacionalnom parku Prokletije. Jednostavno, nije do nas u snimku i često čujemo da je agencija stopira razvoj Crne Gore, ali jednostavno nije do nas, tako je u zakonu, a mi moramo da poštujemo zakon. Sekretar u ovom snimku kaže da su organizatori od svih drugih relevantnih institucija dobili dozvole. Koje su to institucije? Pa jedina relevantna institucija za davanje dozvola, odnosno saglasnosti ekoloških, je Agencija za zaštitu životne sredine. Ja mislim da je sekretar ovdje mislio na načelne dogovore, odnosno na saglasnosti opština da se na njihovoj teritoriji održi jedan festival. Ali nikako niko ne može dati ekološku saglasnost osim Agencije za zaštitu životne sredine u zaštićenim područjima. Šta kaže zakon? Zašto ne može muzički festival u zoni nacionalnog parka? Zakon jasno predviđa, zakon o zaštiti od buke i zakon o zaštiti prirode jasno predviđa zone, tako da mi imamo te granične vrijednosti buke od 35 decibela koji se mogu na takvim lokacijama koje ne smiju da se prekorače na takvim lokacijama. Mi smo i do sada imali jako mnogo tih nekih zahtjeva. Svaki dan imamo dosta zahtjeva, ali od prošle godine kada smo dali nekako, pokušali smo da nađemo neki kompromis da se u zaštićenim područjima odvijaju takve manifestacije, ali bez muzike i bez buke. Ipak organizatori nisu ispoštovali i ove godine smo javili svima i rekli smo na vrijeme da nećemo tolerisati u zaštićenim područjima takve manifestacije. Prošle godine smo imali održavanje festivala na Crnom jezeru koji također podrazumijevao muzički nastup. Kakav je tada bio stav agencije? Tada smo im predložili da koriste slušalice
za vrijeme emitovanja te muzike, da ne bismo pravili buku. Jednostavno organizator nije... Je li to ispoštovano? Nije? Nije bio u mogućnosti da prošle godine ispoštuje tu preporuku i ove godine nećemo izdavati dozvole za muzičke festivale u zaštićenim područjima. Da li sada, vi nećete dati dozvolu, ali da li može da se desi da se održi taj festival ipak i preko toga što vi kažete da ne dozvoljavate taj muzički dio? Festival može da se održi, ali bez dozvole. Tu prestaje naša nadležnost. Kasnije inspekcije će da iskontrolišu sve aktivnosti koje se dešavaju u zaštićenim područjima koje nemaju saglasnost i dozvole agencije. Kako ste vi uopšte doživjeli ovu ideju izlaganja državnog sekretara za energetiku i saobraćaj? Je li vas uopšte iznenadilo što stiže ovaj zahtjev sa te adrese? Pa mene je iznenadilo što stiže sa te adrese, ali me nije iznenadilo takav nastup, jer mi svakodnevno imamo slične nastupe u agenciji, slične vidove pritiska. Cijele ove dvije godine od kad sam tu, skoro svakodnevno imamo nastupe. Imamo, vidite, i po društvenim mrežama i po medijima, sa svih strana, od investitora, od građana. Svi nekako nemaju razumijevanje. Svi mi u Crnoj Gori, kad pogledamo, svi bismo htjeli da živimo u jednoj uređenoj zemlji kao što je Švajcarska, kao što su evropske zemlje, ali kada dođe taj trenutak da nešto zavisi, da nešto utiče na naš neki interes, i onda svi kažemo, a možemo li još ovaj put pa da mi mimoiđemo zakon, pa ćemo... Pa evo, i vi ste prošle godine dozvolili jedan festival. Jesmo dozvolili, jer jednostavno htjeli smo da imamo taj neki prelazni, da probamo, da nađemo neko kompromisno rješenje. Ali kada smo vidjeli da do kompromisnog rješenja ne možemo da dođemo, jer druga strana nema razumijevanja, onda jednostavno smo morali da ove godine prekinemo se tom praksom. Moramo poštovati zakon, to je jedino. Mi u agenciji, naš posao je da budemo advokati prirode. Prirodu niko drugi ne može braniti osim mi. Hvala vam mnogo na izvanom vremenu. Hvala vama.